أندلسا بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال الله تعالى في كتابه الكريم: وإذا وقع القول عليهم أخرجنا لهم دابة من الأرض تكلمهم. يكاجي kada dođe vrijeme da budu kažnjeni, mi ćemo im poslati, izvaditi životinju iz zemlje, tukellimuhum, koja će im govoriti. Enne nase kanu bi ajatina la yuqinun, da ljudi nisu u naše ajete vjerovali. U ovom ajetu, u suri Neml 82. ajet, Allah subhanahu wa ta'ala govori o predznaku sudnjeg dana, a to je da će iz zemlje izaći životinja. Od predznaka sudnjeg dana je i ono što je opće poznato od akide Ehlu Sunne vel Džemaa, a to je da će Isa alejhi selam, da će se on pojaviti, spustiti, kao što bilježi Buhari Muslim svoja dva sahiha od Ebu Hurajre radijallahu anhu, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Vladi nefsi bi jedihi, tako me ono kući u ruci moja duša, la yushi kenne an yanzila fikum ibn Maryam", uskoro će biti spušten vama sin Maryamin, Isa alejhi selam, hakema muqsita, vlada će hakemen, znači vlada će, kako kaže komentatori po šerijatu, muksjetan, pravedno će vladati među ljudima, fe jeksiru salibe, pa će slomiti krst, da bi pokazao da ono što su vjerovali kršćani da je neispravno, da je batil, o jaktulu lehinzir, i ubiće svinju koju su oni ohalalili, vajeda'alu džizje, i neće primati kada se on spusti, neće se više primati džizja od kršćana, nego ili će biti, odnosno od nemuslimana, ili će prihvatiti islam, ili će biti ubijeni, kao što kažu komentatori hadisa. Vajafidul malu hata la jakbeluhu ahad, i toliko će se imetak rasprostraniti, bogatstvo, znači da niko neće primati zekat i sadaku. Od tih predznaka je prije pojave Mesiha Deđala silaska i pojava Deđala. Deđal znači na arapskom jeziku od Deđele, što znači lažljivac, odnosno Deđal onaj koji mnogo laže. Kao što je došlo u hadisu Mutefeq alihi Abdullah ibn Omara radijallahu anhuma, kada je upitan poslanik sallallahu alaihi wasallam, kada je spomenut u njegovom prisustvu Deđal, rekao je: "Inni la unzirukumuhu, ja vas upozoravam na njega, voma min nebijin illa enzara qaumehu", kaže, nije bilo vjerovjesnika da nije upozorio svoj narod na njega, na Deđala. Lekad Anzara Nuhun qawmehu, kaže, i Nuh je upozorio svoj narod. Kaže: "Walakinni aqulu lakum fihi qawlan lam yaqulhu nabiyun li qawmihi", a ja ću vam reći govor koji nije ni jedan vjerovjesnik rekao svom narodu. "Ta'lamuna annahu a'war", znajte da je on jednok, da je na jedno oko slijep. "Wa anna Allaha laysa bi'awar", Allah dželle šanuhu nije slijep na jedno oko. Govor o Deđalu, šerijski tekstovi koji govore o njemu, stav Ehli Sunneta vel Džemata po tom pitanju
uglavnom više manje poznat među muslimanima. To su negirali samo novotari ili muatezile, koji su stavili razum, racionalizam iznad šerijata, pa su odbacili one šerijatske tekstove koji se ne slažu sa njihovim iskrivljenim razumom. Međutim, od čudnih, neobičnih i zanimljivih hadisa u tom kontekstu, kontekstu Deđala, su dva hadisa, odnosno dvije priče koje su došle u Buhari i Muslimu. Priča o Ibn Sajjadu, osobi koja je živio za vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem, i priča o onome što prenosi Tamimu Dari, a to je o džesasi, odnosno životinji, koja mu je govorila, odvela ga, odnosno, i gdje je sreo Deđala. Ta dva hadisa, zaista zaslužuju da ih čovjek čuje, da ih razumije i da zna otprilike osnovni stav ili stavove učenjaka po pitanju ove dvije neobične ličnosti, dva neobična događaja. Pa ćemo krenuti sa Ibn Sajjadom. Bilježi Muslim Buhari u svoja dva sahiha od Abdullah ibn Omer radijallahu anhuma, da je Omer radijallahu anhu otišao sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem još skupinom od ashaba kibele Ibn Sajjad. Otišli su do Ibn Sajjada, tako mu je bilo ime. Pa su ga našli kako se igra, kaže, sa djecom. Spominje se na mjestu gdje je našlo. Kaže, kod Beni Megalete, kod jednog plemena. A kaže, وَقَدْ قَارَبِ Ibn Sajjad حُلُمْ. A Ibn Sajjad je, kaže, bio, približio se punoljetnosti. Znači, bio mladić. I nije primijetio Ibn Sajjad, taj mladić, o kome je riječ, nije primijetio da je došao vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem do njeg. Kaže, sve dok, kaže, hata darabe nebiju sallam bi jed, darabehu bi nebiju sallam bi jedi. Sve dok ga nije poslanik sallallahu alejhi ve sellem udario svojom rukom. A zatim rekao Ibn Sajjad, a zatim mu rekao, kaže, teškadu enni Rasulullah, kaže, jel svjedočiš da sam ja Allahu poslanik? Kaže, pa je pogledao, ne dar je lih Ibn Sajjad, kaže, pogledao njeg Ibn Sajjad i rekao, kaže, ešhedu enneke Rasulul Ummijin. Svjedočim, kaže, da si ti poslanik Ummijina, odnosno nepismenih. A onda je Ibn Sajjad rekao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, eteshhedu enni Rasulullah. Kaže, a da li ti svjedočiš da sam ja Allahov poslanik? Taj mladić kaže poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, Ibn Sajjad. U hadisu došlo, kaže, ferefedahu wa qale, a kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem odbio te njegove riječi i rekao, amentu billahi wa bi rusulihi. Ja vjerujem u Allaha i njegove poslanike. Pa mu kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, mada tera, šta vidiš? Odnosno, šta ti se pričinjava, šta to tebi dolazi? Riječ je o osobi za koju se pričalo da pričalo se neke stvari, da on priča, da govori, da ih viđa, da mu se pričinjava i tome slično. Pa je otišao poslanik sallallahu alejhi ve sellem da ispita njegovo stanje, da provjeri. Pa ga pita, šta vidiš? A vidjeli smo kako ovdje reagovao. Znači, nije posvjedočio da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem Allahov poslanik, nego da je poslanik nepismeni. A onda mu je rekao, jel ti svjedoči da sam ja Allahov poslanik? Vidjet ćemo kako će Omer radijallahu anhu reagovati. Kaže, šta vidiš? Kaže njemu poslanik sallallahu alejhi ve sellem. A onda mu odgovori Ibn Sajjad, kaže, jatini sadikun wa kadibun. Dolazi mi, kaže, onaj, dolazi mu neko nešto što mu govori, kaže, sadik, onaj koji govori istinu, i kadib, onaj koji laže. Pa mu kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže,
hulita alikel amr. Kaže, pomiješali se tebi stvari neke. A zatim rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže, inni kad haba'tu leke habijen. Kaže, ja sam sakrio jednu stvar. Odnosno, pita ga, nešto sam sakrio, pa ga pita šta je to. A onda njemu odgovara Ibn Sajjad, kaže, huva duh. Kaže, to je duh. U stvari, to je jedno dijalektu arapskog jezika, to znači duhan. Dim. Pa mu odgovori poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže, ihse felen ta'duve kadrak. Ihse znači sjedi. Kaže, felen ta'duve kadrak. Kaže, ti nećeš se izdignuti iznad tog tvog stepena nivoa na kojem jesi. A onda Omer radijallahu anhu reče poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, kaže, da'ani ja Rasulallah adribu nuqahu. Dozvoli me Allahu poslaniće, kaže, da ga udarim po vratu, odnosno da ga ubijem. Otkud ove riječi Omer radijallahu anhu? Zbog toga što nije posvjedočio da je poslanik, da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem poslanik, a za sebe je rekao da ti posvjedočiš sam ja poslanik. I kaže njemu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže, in yakunhu falan tusallata alayhi. Kaže, ako bude od njih, kaže, ti mu ne možeš ništa. Od koga od njih? Ako je Ibn Sajjad Deđal, ti mu ne možeš ništa. Vojn lem je kunhu, fela hajre leke fi katlihi. A ako ne bude Deđal, kaže, nema nikakve fajde u njegovom ubijanju. Ovo je tekst hadisa koji mu tefeku na legi, koji su zabilježi Buhare, muslim sva dva sahija. Također u dva sahija je došlo u nastavku, kaže Ibn Omar radijallahu anhuma, kaže, pa je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem nakon toga otišao sa Ubej ibn Kabom i došao do jednog palminjaka. Prikrao se, a tu je bio Ibn Sajjad sa djecom, radio nešto, igrao se. Htio je da ga čuje šta priča, šta govori, kako bi otkrio šta je kod njega, šta je kod njeg problem. Da bi otkrio je li Deđal ili nije Deđal. Pa ga je našao da on leži na jednoj prostirki. I onda se prikrao, došao blizu njega i čekao da nešto progovori. Dok je to uradio poslanik sallallahu alejhi ve sellem, majka od Ibn Sajjada je vidjela poslanika sallallahu alejhi ve sellem da se on krije iza palme i da prisluškuje i da gleda u njenog sina Ibn Sajjada. Pa ga je pozvala, reka, ja Safi. To mu je bilo ime, Ibn Sajjada. Safi mu je bilo ime. Pozvala ga. Hada Muhammedun sallallahu alejhi ve sellem. Kaže, ovo je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, da bi ga skrenula pažnju da je on tu prisutan. Pa se onda, kaže, jel, uzdigao je, uznemirio Ibn Sajjad. I kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, levu terekethu bayyin, da ga je pustila, ispoljila bi se njegova stvar, znalo bi se šta je, na čemu je. Odnosno, da li je Deđal ili nije Deđal. O kojem mi Deđalu da govorimo? O Deđalu, tom koji će se pojaviti pred sudnji dan. Ovaj hadis govori o tome. Da li je Ibn Sajjad bio Deđal, taj koji će se pojaviti i biti od predznaka, velikih predznaka sudnjeg dana. Čiji je opis poznat. I za njih se svi čuli. Kaže Muhammed ibn Munkedir, bilježi Buhari, muslim sva dva sahija, da je Džabir ibn Abdullah radijallahu anhuma, zakleo se Allahom da je Ibn Sajjad Deđal. Zakleo se Allahom da je, znači, Ibn Sajjad Deđal. Znači, kad kažu Deđal, mislim na Deđal taj koji će se pojaviti. Pa kaže, Muhammed ibn Munkedir kaže njemu, kako se, kaže, kluneš Allahom, kako se možeš biti tako ubijeđen u tu stvar?
Pa kaže on, kaže, čuo sam Omera radijallahu anhu, samijatu Omera jahlifu ala dalike inde nebiji. Čuo sam, kaže, Omera radijallahu anhu, da se kune u prisustvu vjerovijesnika Muhammeda sallallahu alaihi sallam, kune se da je Ibn Sajjad deđal. Kaže, felem yunkirhu nebiju. A tomu nije negirao vjerovijesnik Muhammed sallallahu alaihi sallam. Ovo je krupna stvar. Znači, ovo što se prenosi od Džabra ibn Abdullaha, da je on čuo od Omera radijallahu, da su se zaklili obojica Allahom, i to čuje da Omer se zaklio prisustvu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da je Ibn Sajjad Dajjal. Znači, ta osoba, taj mladić koji je živio u vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kako spominje u ovom hadisu. U drugim rivajetima se spominje sljedeći. Da kada je upitan, da u jednom drugom rivajetu od muslima, kada je upitan od strane poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kada ga je upitao Ibn Sajjada, kada ga sreo, kada je sigrao sa djecom, pitao ga šta vidiš. U tom rivajetu kod muslima došlo, kaže, era aršen alelma, vidim, kaže, prijestolje na vodi. Pa je rekao Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže, tera arše iblis alel bahr. Vidiš, kaže, prijestolje iblisa na moru. Vidiš prijestolje iblisa na moru. Pa kaže, šta još vidiš? Voma tera, kaže, vidim, kaže, era sadiqain vokadiben vokadibain. Ausadika. Kaže, vidim dvojicu koji govore istinu ili dvojicu koji govore laž. Znači, dolazi nekomu priča nešto. Donosimo neke habere, vijesti. Pa je onda rekao, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, lubi se alejhi da'uhu. Kaže, on je obmanjen. Pomiješali smo se stvari, kaže, da'uhu, pustite ga. Od Ebu Saida al-Hudrija se prenosi, bilježi muslim u svom sahihu, znači vjerodostojna predaja, da je bio na hađu, u rivajetu se spominje ili na umru, a sa njim u njegovom društvu je bio Ibn Sajjad, ova ista osoba. Znači, išao sa muslimanima na hađ ili na umru. Pa kaže, ljudi su se razišli, spominje to Ebu Saida al-Hudrija, ljudi su se razišli, kaže, pa smo ostali na jednom mjestu, kaže, ja i on sami. A vijest da je on, da je ga nazvao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, da je deđal i da je sumnjao u to je li on deđal, nije deđal, je bila raširena među ashabima. I kaže, ja sam ostao sa njim sam i kaže, osjetio sam strah. I to je žestok stvar. A onda on kaže, došao i sjeo do mene, još bliže kaže. I ja sam rekao onako da bilo šta da se priča, kaže, kako je jaka vrućina vruća, jako je vruća. A onda on donio svoje stvari i kaže njemu, Ebu Sejid al-Hudri, jel kad ti svoje stvari stavi jel, malo hladovinu i tako, pokušao je da ga zagovori. I tako, dok je pokušao da ga razgovori ili da ubije tu taj nekakav strah koji osjeća od njeg, a onda on došao kod njeg i sjeo blizu njega. I ponudio mu vode da popije. A kaže, onda sam ja pokušao da nađem bilo kakav izgovor da ništa ne popije od njeg. Strahom je bilo šta popije od njeg. A još je rekao da je tolika vrućina, još sad treba odbiti vodu, jel? Ne ide. I dok sam ja pokušao da ga odbijem, da uzmem da popijem vodu, kaže on meni, Eba Said, pozvao ga. Ovo je Ebu Said. Kaže, ja sam razmišljao, kaže njemu Ibn Sajjad, ja sam razmišljao, kaže, da uzmem konopac, da ga svežem za ovo drvo, kaže ovdje, i kaže da se objesi. Zbog onog što ljudi pričaju. O, kaže Ebu Said. Kaže, zar su vam skriveni hadisi koje je govorio poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Misli na hadisu o Deđalu, o opisu Deđala. Kaže, zar nisi ti, kaže Ebu Said, zar nisi ti, kaže, od najučenijih ashaba koji poznaje sunnet poslanika sallallahu alejhi ve sellem, hadise Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Zar nije rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže, huve kafir, da je deđal kafir, a ja sam, kaže, musliman, sa vama idem na hađu na umru.
Kaže, zar nije rekao Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, huve aqimun, la yuladu lahu. Da on neće moći imati djeci. A kaže, ja sam svoje dijete ostavio u Medini. Zar nije rekao, kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, la yadkhulu Medine wala Mekke, da Deđal neće ući ni u Medinu ni Meku. A ja, kaže, došao iz Medine i ulazim u Meku. Došao iz Medine, živi u Medini i došao u Meku, ulazim u Meku. A Deđal neće moći ući ni u Meku ni u Medinu. Kaže Ebu Said al-Hudri, on prenosi ovu. I taman, kaže, ja se smirio malo. Našao smo opravdanje, jake argumente je spomenuo. I taman se, kaže, malo smirio, jer, znači, očito je stvar da ipak to, nije on. A onda on kaže, inni la arifuhu wa arifu mevlidehu wa inahu elan. Pa kaže, ja sigurno znam Deđala i znam gdje je rođen i znam gdje je on sad. Kaže, onda je to mene pogodilo i rekao sam, teben leke, proklet nek si ti, sajir ljem, čitav dan, čitav ostatak dana nek si proklet. U rivajetu, kaže, rekao je doslovno četvrtu stvar, gore je spominio tri stvari. Da neće ima djeci, da Deđal neće ima djeci, da je kjafir, da ne može ući u Meku Medina, sve to Ibn Sajjad uradio. U rivajetu se spominje kod muslima, kaže, da je rekao, kaže, zar neće Deđal biti od židova porijeklom? A kaže, ja sam primio islam. Također, u rivajetu je došlo, kaže, inni le'alemu el'an, hajthu huve, kaže, ja znam sada gdje je on, gdje je Deđal. I znam, kaže, njegovog oca i njegovu majku. Pa mu, kaže, dok je to govorio, već su došli drugi ljudi u našom prisustvu su bili. Ebu Sejid al-Hidri kaže. A onda mu neko reče, kaže, e jesurruke enneke dhaka ređu. Bil ti volio, kaže, da si ti Deđal? A on kaže, odgovori, leu urida aleje ma kerihtu. Kada bi mi to bilo ponuđeno, ne bi bilo mrsko da budem. Uvijek, dosta predaje to došlo. Kod muslima također se prenosi od Nafije, a on Abdullah ibn Omar radijallahu anhuma. Da je Abdullah ibn Omar radijallahu anhuma sreo ibn Sajjada kada je išao jednom ulicom, jednim putem u Medinu. Pa mu se obratio i razljutio ga. Nešto mu ružno rekao ibn Omar. I došlo u tekstu hadisa, kaže, fentefeha, kaže, hata melel siketa. Kaže, pa se on napuhao da je popunio, kaže, čitavu cestu. A nakon toga, kaže, Abdullah ibn Omar je ušao kod Hafsi, svoje sestri, ženi poslanika, sallallahu alaihi sallam. A došao je haber o tome, šta se desilo, kada je sreo ibn Sajjada. Pa mu kaže, Hafsa, kaže, rahimak Allah. Allah ti se smilovo, kaže, šta si htio od njega? Šta si htio od Ibn Sajjada? Zar ne znaš da Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kaže, innema yahrju min ghadbatin yaghdabuha. Pojavit će se Deđal zbog sržbe koja će ga razljutiti. U drugoj predaji kod muslima kaže Abdullah ibn Omara, kaže, sreo ga je dva puta. Ovo jedno što smo malo prije spomenuli, kaže, drugi put kada ga sreo, Ibn Sajjada, kada ga je sreo, došao je do njega i vidio da mu se jedno oko suši. A znači, Ibn Sajjad imao dva oka. Ibn Sajjad nije spomenuo da razlika između njega i Deđala u tome da će Deđal imati jedno oko, znači bit će slijep na jedno oko. A on kao mladić imao dva oka. Sreo ga Ibn Omer i vidio da mu se jedno oko osušilo. Pa ga pita Abdullah ibn Omar radijallahu anhu, kaže, kada ti se to desilo, jel? Da ti se oko osušilo? Šta je to na tvom oku? Kaže, nemam pojma, ne znam. Ne znam što mi pitaš.
Ne znam kam se slušao, nemam pojma da se slušao. Ja. Kaže, kako ne znaš, kaže, vahije firas, kako ne znaš, a kaže, oko je tvojoj glavi, kako ne znaš da se oko slušao? Pa kaže on njemu, inša Allah, halakaha fi asake hadi. Kaže, Allah, ako hoće, kaže, može ovo oko stvoriti, kaže, na tvom ovom štapu što ga nosiš. A onda se kaže, nehare ke ešeddi nehir himarin sam ja tu. Abdullah ibn Umar to prenosi. A onda je kaže, kako se kaže za magarca kad rikne? Rikanje, je li tako? Znači, tako je žestoko riknuo, znači, poput magarca, kaže da nikad u životu nisam tako nešto čuo. Da se naježio toga. A kaže, onda su neki tvrdili, kaže Abdullah ibn Umar, neki tvrdili su od ashaba, kaže da sam ga ja udario štapom. Tako da se štap slomio koji imao sam. Kaže, a tako mi Allaha, kaže, ja to nisam uopšte osjetio. Jes ga udario, znači. Nisam to uopšte osjetio. Pa mi kaže, opet Hafsa rekla nakon toga, radi Allahu anha, šta si bolan opet htio od njega? Zar ne znaš da je Allahu poslanik, opet ga posjeća, kaže da je rekao, kaže da će se pojaviti deđal, da će postati, uzeti funkciju deđala među ljudima zbog sržbe koja će ga probuditi. Otprilike to je ovo što su sabrali Buhare, Muslim, sva dva sahiha, vezano za Ibn Sajjada. Zbog ovih hadisa, veliko razilaženje među islamsku lemu nastalo, je li Ibn Sajjad bio deđal? Hoće li biti on taj deđal koji će se pojaviti pred sudnji dan? Ili uopće nije bio deđal, bio neka druga osoba, neki vračar, šeitan, džinhođa i slično tome. Sihrbaz. Ili kako kažu od nas, čovjek prolupo, jel? A pazite, Abdullah, znači ovdje imamo Džabir ibn Abdullah radijallahu anhuma, prenosi od Omera, Abdullah ibn Omer također ga tretirao, sve trojica, da je on taj deđal o kojim je govorio poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Prije nego spomenem šta su učenjaci rekli za Ibn Sajjada, je li on taj deđal koji će se pojaviti ili nije, i još ovome svome kad dodamo, postavljamo pitanje, je li ovaj Ibn Sajjad, je li on umro ili nije umro? Je li preneseno gdje je umro i je li umro? I to predaje koje se prenose o tome, i one daju neki odgovor po ovom pitanju. Preneseno je u dva različita rivajeta, predaje, u jednoj da je umro, preselio u bitci takozvana Vakatul Harra, koja se desila između Jezida ibn Muavije, kada je došao da osvoji, odnosno uguši ustanak u Medini, kada su se ashabi i djeca ashaba, neki ashabi, uglavnom većina djeca ashaba, digli protiv Jezida ibn Muavije i odbili mu bej'u. Pa je on došao nakon smrti Muavije. Pa je došao da uguši tu pobunu. Pa se desila ta velika bitka gdje je pobijeno mnogo djeci od ashaba i gdje je ohaljena Medina 3 dana da se sa njom radi šta hoće kad je zauzme. To im je bilo obećanje toj vojci koja je bila kod Jezida ibn Muavije. I tu, kaže, izgubili smo Sajjada. Bio učestvovao i više ga nismo našli. Poslije toga ne znamo se traga. Druga predaja se prenosi u bitci kod Asfehana u Iranu za vrijeme Omara radijallahu anhu, kada je Perzijsko carstvo rušeno, padalo, kada je osvajan taj grad. Prenosi se od tabiina da su Perzijanci tada hvalili se da im je došlo nešto sa čime vide svoj uspjeh, svoju pobjedu, koja će desiti kad tad. Pa se poslije, nakon tog vremena, saznali smo, vidjeli smo, kaže, da je Ibn Sajjad bio sa njima. Vidjet ćemo šta kaže Ibn Hađir za ovaj jednu i drugu predaju, koja je ispravnija i koja je bliža. Da li je umro ili nije umro.
prije toga, prije nego što damo odgovor, odnosno nećemo ga dati, šta su rekli učenjaci po pitanju Ibn Sajada, je li to on Dežal, da još malo zakomplikujemo. Drugi hadis, a to je hadis Džesase, odgovori u istom kontekstu, govori o Dežalu. Jako neobična priča. Prenosi je Fatimatu bintu Kajs, poznata sahabika, sestra od Dahak ibn Kajsa, bila je od muhađira, s tim da ima u mrzinu šunjaka, da li je bila ensarijka ili muhađira, tako dalje. Što nas ne interesuje u ovom kontekstu. Uglavnom, bila je udata za Mugira ibn Šubata, poznatog ashaba koji je se mnogo ženio, tako? I mnogo žena razveo. I ona kaže, bila je udata za njim, pa je postala puštenica, dao je talak, pa je onda dobila ponudu da je neko, da je oženi od ashaba, dobila, navela koje je nudio, a između ostalog nudio je brak Usame ibn Zejd, radijallahu anhu. A kaže, znala sam za hadis, čula sam Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, čula sam da drugi prenose da je rekao, da je rekao za Usame ibn Zejda. Znači, kada kaže, men ehabbeni fel yuhibbe Usame. Onaj ko mene voli, neka voli Usam. Jer je dosadno vidio. Kad sam to čula, onda sam jel, rekla da pristajem da sudam za njeg. I rekla sam Allahom poslanik sam srednjem, da mi on odredi za koga. Da mi on kaže i šareti za koga da sudam. A mislila je na njega. Pa je poslanik sam srednjem rekao, idi, kaže, u kuću ibn Umu Mektuma, slijepca, čekaj dok prođe idet. A onda sam, kaže, čula, dok sam ja bila u njegovoj kući borila o idetu, jedan dan sam, kaže, čula da poziva, izašao neko da saba na ulici, poziva, kaže, es salatu džami'aten, poziva ljude, dođite na namaz, zajedno da klanjaju, na zajedničke namaz. Kaže, pa sam i ja izašla, otišla u mešit. Klanjala sam za Allahom i poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. Bila sam u safu žena koji je bio najbliži ljudima, onom prvom. A najbolji onaj zadnji. Kaže, ne klanjaju onaj za muškaraca. I kaže, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, nakon što je klanjao, znači pozvao Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, pozvao, znači, a inače to je bio namaz regulan koji klanja, ali pozvao ljude da što više ljudi dođe. Popeo se, kaže, na minber. I smijao se. Bio veseo. I rekao, kaže, li jelzem kullu insanin musalla, neka svaki čovjek ostane na svom mjestu. Svaki insan ostane na svom mjestu. Ubata i muško i žensko. Kaže, etedrune lime džematokom. Znate li što sam vas okupio? Naravno, odgovara Allah i njegov poslanik sallallahu alejhi ve sellem najbolje znaju. Kaže, inni wallahi, tako mi Allaha, ma džema'atukum li ragbetin wala li rahbetin, walakin džema'atukum, nisam vas okupio da bi vas upozorio na nešto, niti da vas postakne na nešto. Nego sam vas okupio li enne temimen ed dari. Okupio sam zato što je temimu dari, kane ređulen nasranije, ashab Temim Dare, poznati. Bio je, kaže, kršćanin, prije što prime islam. Kaže, feđaje febaja u asleme, došao je, dao je prisegu i primio islam. O čemu se radi? Vidjet će dalje. Kaže, haddesini hadite vafeqa eledhi kuntu hadithukum an mesih deđal. Došao mi je i ispričao mi je, kaže, događaj, priču koja se slaže s onim što sam vam ja govorio o Mesihu Deđalu. I onda prenosi šta mu je ispričao. Ovdje znači imamo zanimljiv događaj. Da poslanik sallallahu alejhi ve sellem prenosi od ashaba nešto što se desilo. Obično mi čujemo obrnuto. Ashab prenosi ono što se desilo poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. A ovo je obrnuto. Što znači da nema smetnje da bolji prenosi od gorijeg. Da vredniji prenosi od manje vrednijeg, da cijenjeniji prenosi od manje cijenjenog, kao što kaže Ibn Hadžer ibn Nevevi i drugi učenjaci, što se izvlači iz ovog hadisa kao zaključak. A onda je spomenuo tu priču koju ćete čuti.
Kaže, ispričao mi je, kaže, ovo su riječi poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Hadis bilježi Muslim u svom sahihu. Znači, ne bilježi ga Buharija. Kaže, ispričao mi je, kaže, da je on sada 30 ljudi ispomenuo plemena Lahmin i Judame, iz plemena, ta dva plemena, kaže da su sa brodom, morskim brodom, se ukrcali i plovili morem. Kaže, feleje le'ibe bihimul meuđu šehren fil bahri. Kaže, mjesec dana su ih talasi bacali po moru. Bila oluja. Thumme arfa'u ila džaziratin fil bahri. Zatim, kaže, mi smo jedva nekako su uspjeli da sa tim brodom da se približimo nekakvoj obali na moru. Kaže, dok jel pred sami akšam. Pa smo sjeli, kaže, u onim manjim čancima koji budu uz brod. I onda nakon toga smo izašli, kaže, na to ostrvo. Čim smo, kaže, izašli, kaže, lekijet hum dabetun ehleb, kefiru šari. Kaže, sreli smo, kaže, životinju koja je bila sva u dlakama. Poslanik sam znam, ovdje prenosi u trećem licu. Kaže, la jedrune ma kubulehu min duburi. Nisu znali koji je njegov prednji kraj, od te životinje koji je zadnji kraj. Min kefreti šar. Zbog mnoštva dlaka koje je imala na sebi. Pa su joj rekli, kaže, vajleki, pa su rekli, jel, teško tebi, jel, to je izreka, inače, kod Arapa kaže, jel, ko si ti, majen ti? A ona je odgovorila, kaže, enele džesase. Ja sam, kaže, džesasa. Riječ džesase, to od arapske riječi džesese. I u džesisu, ili te džesese. Te džesu znači u stvari, te džesu znači šta? Špioniranje. To smo prošli tu temu imali. Te džesu znači špioniranje. I džesase, neki učinjaci kažu da nije slučajno nazvan džesasom, zato što ona ispitivala haber i vijesti od njih, jel? Vidjet ćete, posle pitala njih, jel se desilo ovo, jel bilo ovo, jel bilo ono, jel bilo ono. I nije slučajno što je tim imenom nazvan. Pa smo mi njoj rekli, kaže, u omelbe džesasa, kaže, šta je tu džesasa, jel? Kakav je to naziv, kako je to ime, jel? A onda ona rekla, kaže, juhel kaum, o ljudi, kaže. Kaže, in talepu ila hada rađun. Fideir. Idite, kaže, od ovog čovjeka, pazite, čovjeka. A potom što bi da je to bio deđal. Nazvala je čovjeka da je deđal, da je od ljudi. Deđal je od ljudi. Idite, kaže, na to i to mjesto. Tu na ostrvu, znači. Fa innehu ila haberikum bil ešvaq. Kaže, on jedva čeka da čuje vijesti od vas. Kaže, čim smo čuli za tog čovjeka, kaže, ferikna minha entekune šeitane. Kaže, mi smo se prepali, čim smo čuli šta nam je rekla ta životinja, mi smo trepali da tu nije nekakav šeitan. Jer nešto nenormalno priča. Zatim smo, kaže, brzo otišli, dok nismo došli na to mjesto gdje nam je rekla. Kaže, kad ispred nas, kaže, a'zamu insani re'einahu kat halka. Nismo vidjeli većeg insana po izgledu. Kaže, wa ashadduhu wifaqa. I nismo vidjeli nekog da može biti toliko vezan u lance. Kaže, međmu'atan jedahu ila unuki, da su mu ruke svezane za vrat. I kaže, svezan je iza koljena, iza članke svoje, sa željezom. Pa smo rekli, jel, ko si ti? Kaže, on, ne imate vi moći da shvatite vijest o meni. Nego vi mene obavijeste, ko ste vi? Kaže, on, mi smo ljudi od Arapa. Kaže, ispričali oni. Pa kaže, mi smo, kaže, sa lađom se ukrcali. Ukrcali se na lađu i plovni more, dok nije se desilo, jel, oluja. Pa se poigrali oluja sa nama, kaže, skoro mjesec dana i tako da smo, jel, da su nas valovi bacili na ovu obalu. Na ovdje, na obalu ovog ostrva.
Pa smo bili malo, kažu, svojim tim čamcima koji budu uz brod, pa smo izašli i sreli smo onu životinju, kaže. Sreli smo onu životinju koja je sva u dlakama. Ne zna se koji je prednji kraj, koji je zadnji kraj. Prepričao ono što se desilo. I rekli smo tako, ona rekla da je Džesasa i putla nas na tebe ovdje. Jer ti, kaže, jedva čekaš da čuješ vijest o nama. I došli smo brzo ovdje, kaže. A prepali smo od nje, kaže, bojiš se da ona nije šeita. Kaže njima ovaj, taj veliki, ogromni čovjek koji je bio puno, koji je mnogo bio vezan, kaže, obavijestite me a nahli Bejsane. Obavijestite me, kaže, a nahli Bejsane, to je bilo selo u Šam, u Palestini današnjoj. Odnosno, obavijestite o tome, šta je, jel, kakvo je stanje? A oni pitaju, kaže, šta te konkretno šta te interesuje konkretno o tom selu? Kaže, interesuje me, kaže, palminjak u tom selu. Jel počeo da cvjeta? Mi smo rekli, jel cvjeta i dalje? Mi smo rekli, kaže, jest. Kaže, doći će vrijeme, uskoro će doći vrijeme, kaže, više neće cvjetati. Obavijeste me, kaže, Buhajr Taberija, obavijeste me o jezeru Taberijskom, koji je također u Šamu. Malo jezirce. Pa kaže, šta te konkretno interes o njima? Kaže, jel ima li u njom vode ili nema vode? Kaže, on je pun vode. Kaže, uskoro će njegova voda presušiti. Obavijeste me od, kaže, Ana Ajni Zugar, o izvoru koji se zove Zugar. Također opet u Šamu. Pa kaže, šta te konkretno interesuje? Kaže, jel ima u njemu još uvijek vode u tom izvoru? Rekli smo ima, jer puni vode. Kaže, ljudi, kaže, uzmaj, koristi tu vodu, siju sa tom vodom. Pa kaže, obavijestite me, kaže, da li se pojavio vjerovjesnik nepismenih, nebijul umijin. Jel se pojavio vjerovjesnik nepismenih. I šta je uradio? Kaže, jest, pojavio se u Mekke. A poslije, kaže, došao u Jesrib, a Jesrib je Medina. Kaže, jel se borio protiv Arapa? Pitaj ovaj veliki čovjek. Pa kaže, jest. Pa kaže, šta se desilo? Pa kaže, on je nekad pobjedi njih, a oni njega, uglavnom, poslali smo svi pokorn, pobjedio je. Kaže, zar se to već desilo? Kaže, jest, desilo je se. Emma ine dhake hajrun lehum en jutiju, kaže, bolje je njima da mu budu pokorni. Arapima, bolje je da mu budu pokorni. Va inni, kaže, muhbiru kum anni, a ja ću vas obavijestiti o sebi. Inni enel mesih, ja sam, kaže, mesih. Misli mesih deđal. Va inni ušiku en ju'dene li fil huruđ, i uskoro će se meni dozvoliti da izađe, da se pojavi. Fa ahruđu fa esiru fil ard. Pa ću izaći, pa ću hodati, kretati se po zemlji. Fela edau karjeten illa hebetuha. Fi erbaini lejdete. Neću ostaviti jedan grad, a da ga neću uništiti. Gajre Mekka wa Tajba. Osim, kaže, Mekke i Tajbe. Tajba je Medina. Kaže, fehuma muharrametani aleje. Ta dva grada su meni zabrani. Kiltahuma. Obaja. Oba. Kulema aretu edhule vahideten e vahide minhuma istakbelini melekun bijedihi sejf salta. Kad god budem htio da uđem u jedan od ta dva grada, Meku ili Medinu, kaže, čekat će me na njihovim ulazima melek, kaže, sa isukanom sabljom. Jesu dunjanha. Odvraćat ćemo od Meku ili Medine. Va inne ala kulli nakbin minha melajke. A na svakom kraju od ta dva grada ima meleka jahrosuneha, čuvaju ta dva grada. I s ovim se završava to što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem prepričao od Temimija Dari. Kaže Fatima tu binti Qais, ona nasa dalje kaže. Fa kala Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem wa ta'ane bi mihseretihi fil minbar. Pa rekao, kaže Allah, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže, a uboje svojim štapom na minbar. Hadihi Tajba. Hadihi Tajba, hadihi Tajba. Ovo je Medina, ovo je Medina, ovo je Medina. Kaže, misli na Medinu. Ela hel kuntu hadestukom. Zar vam nisam govorio dake o tome?
Pa kažu ljudi, nam, jesi. Fa innehu a'đebeni hadithu tamimin, ennehu vafeqa ledhi kuntu ahadithekum anhu, an Medinati, an Mekka. Kaže, svidjela mi se priča o Temimija, jer se slaže s onim što sam govorio o Medini, o Mekke. Ela wa inni, ela innehu fi bahri šam. Zaista je on ko? Dajjal. Kaže, u moru Šama. Kaže, evo bahri Ljemen. Ili u moru, kaže, koji je uz Jemen. La, bel min qibel il mešrik. Ne, kaže, nego je, kaže, iz pravca istoka. Ma huwa min qibel il mešrik. Kaže, jest, on je, kaže, iz pravca istoka. I onda još treći put ponovio. Min qibeli, ma huwa min qibeli mešrik. Kaže, nego je on iz pravca istoka. Kalet, kaže, Fatime to binti Kajs, kaže, hafistu hada min Rasulillahi sallallahu alaihi sallam. Ovo sam, kaže, zapamtila od Allahovog poslanika sallallahu alaihi sallam. Ovaj hadis, neobični hadis, govori o tome da poslanik sallallahu alaihi sallam prepričava što je vidio Temimu Dari, što je on vidio, i potvrdio je tu priču, da je vidio Mesiha Deđala. U stvari što to govori, da on živ. I da čeka, kad će se, da čeka vrijeme da se može pojaviti. I potvrdio je tu priču. I drago me što je to potvrdilo ono što on obavijestio umet, obavijestio ashabe da će se desiti, da će se pojaviti Deđal u onim detaljima kako obavijestio. Neobičnost ovog događaja je u tome što u ovom se potvrđuje da je on svezan, da je na tom nekom ostrvu uz neko more, gdje je potvrdio poslanik sallallahu alejhi ve sellem na kraju da je to iz pravca istoka. A ovamo imamo Ibn Sajjada, za kojeg također potvrđeno da je Deđal. Koji je od ovo dvoje ispravno? U stvari, je li uopšte Deđal živ? Hadis bilježi Muslim u svom sahihu. Ovaj prvi o Ibn Sajjadu bilježi Buhari Muslim u svoja dva sahiha. Sad se možemo vratiti na to šta su rekli učenjaci po ovom pitanju. Po pitanju zadnjeg hadisa od Džesase, odnosno životinje, morat ću skratiti zbog vremena, prenosi se od nekih učenjaka, na brojčnim imenima, vrlo je malo njih, koji su zanegirali hadis od Džesase, od životinje koja prenosi od Deđalu. Od prvog od koga se prenosi, a to je od Muhameda Rešida Ride, koji je živio krajem 19. i početkom 20. stoljeća, reformatoru iz Egipta. On je to pisao u svome tefsiru, govorio. On je zanegirao ovaj hadis. Kaže da njegov metn, da njegov tekst hadisa je, ima problem. Pa navodio koji problem ima. Kaže, nemoguće je da poslanik sallallahu alejhi ve sellem dođe i na kraju hadisa ne bude siguran je li Deđal u Sredozemnom moru ili je u moru koji je u blizini Jemena, ili u nekom tamo moru koje je na istoku. Ako on obavještava nas o gajbu, kako nije siguran. To je nemoguće da to bude od vahja. Također ovom nedoumici oko ovog hadisa, da li je u redu, da li je prihvatljiv, prenosi se, pridružuje se poznati savremeni učenjak rahmetullah alejhi, to je Ibn Uthejmin, Muhammed Ibn Uthejmin. On kada je upitan o ovom hadisu, on rekao, kaže, en nefse la tetmeinu ila sihatihi. Kaže, duša, misli na svoju dušu, duša se ne može smiriti u njegovu vjerodostojnost, odnosno njegovu prihvatljivost, iako je ga bilježi Muslim u svom sahihu. Zašto, iz kojeg razloga? U jednom ima dva, tri odgovora koje se prenesu od njega. Kaže, zato što kaže, prvo što je to oprečno
sa vjerodostojnim hadisom u kojem je došlo, koji bilježi Buhari u svoja dva sahiha, u kojem je došlo, kaže innehu ala resi mijeti sene la jebka ala vežhil ardi mimen huva alejha lijom ehad. Kaže, neće niko ostati na zemlji živ kada se napuni 100 godina. Koji 100 godina? Hidžetski. Neće niko ostati. A kaže, ovdje govori se da je Deđal živ, što znači Deđal će biti živ sve dok ne dođe vrijeme da se pojavi. Znači, to je kontradiktorno ovom hadisu. A onda kaže, također, kaže u samom, kaže prije mene, kaže zanegirao ovaj hadis, Muhammed upitan, kaže da li je neko od učenjaka zanegirao ovaj hadis, njegov tekst. Kaže šejh Ibn Temin, rahmetullah, ali kaže, nije mi poznato, osim kaže, što se spominje Muhammeda Rashida Ride, kaže, ja nisam istraživao tu temu. Jer on, kaže, žestoko negirao ovaj hadis. I smatrao da u tekstu hadisa ima nešto neprihvatljivo. Međutim, da ne duljimo oko ovoga, na ovu stvar je među prvima upitan je šejh Albani, rahmetullahi alejhi. Upitan je o tome, ima li šta sporno u ovom hadisu, pa je on odgovorio, kaže, ovaj hadis je vjerodostojan, kaže, nije opriječan drugim vjerodostojnim hadisma uopšte. Zašto, kaže, zbog dvije stvari, kaže, prvo što je zabilježen Muslim u svom sahihu, drugo, kaže, nemamo nikako, kaže, u njegovom lancu prenosilaca nema nikako nešto što možemo prići sa neke strane i reći ima nešto sporno. Sa strane ljudi, ravija koji prenosi taj hadis. A kaže, što se tiče hadisa, da će svaka duša, da će svi umrijeti kad se navrši 100 godina po hidžri, kaže, taj hadis, kaže, ovo može, ovaj događaj vezano za Deđala, da je živ, da bude izuzetak s tog pravila. Toliko toga u širijskim tekstovima koje imam, znači, ima nešto dođa, a mnoštvo izuzetaka koji narušavaju to, neko opšte pravilo. O tome, o spornosti ovog hadisa, ima jedan duži tekst, kao neka studija napisana u njegovu spornost, neprihvatljivost i tako dalje. Također, jedan od egipatskih istraživača, ne znam da li je učen, također pisao da ovo je upitnost ovog hadisa. Ispravno, iz više razloga, znači pokušali su da nađu problem ovog hadisa, da ukažu na njeg. Prvi problem je, kaže, ovo što na kraju hadisa imamo, znači da je došla sumnja, nejasnoća od poslanika sa gdje se nalazi Deđal, na kojem je moru. Kaže, to ne priliči vjerovjesniku da tako nešto dođe. Međutim, mnogi učenjaci odgovorili na ove sumnje. Da skratimo priču oko ovog. Ispravno je u stvari, ispravno da se može desiti poslaniku sallallahu alejhi ve sellem da u prvom vremenu, to je potvrđeno u sulu fikha učenjaci, da kad neku stvar prenosi da priča, znači da u prvom momentu prenosi od svog ičtihada. A onda u toku te priče dođe mu objava vahi i potvrdi ono zadnje što rekne. Kao što u ovom hadisu došlo, znači potvrdio, 3 puta ponovio ono zadnje, to je stvar da će doći sa istoka. Da je na istoku Deđal. Tako da kod toga nema smijetnje. To je duga tema, znači. Može se desiti poslaniku sa lalavom selem da u nečemu, u nekom govoru nešto pogriješi i da dođe ispravka od strane Allaha Dželešanu. U ovom slučaju nije došla ispravka, da je popravljen vahijom, da je nešto pogriješio u potvrđivanju ovog hadisa. Vi znate da je poslanik sa došla, da je došla ukor za njegovu presudu za zarobljenike Bedra. Također došlo je ukor što je klanjao munafiku. Pa je ukoren u kuranskom ajetu. Pa što se može desiti? A u ovom slučaju nije ukoren, niti popravljen. Na kraju je, znači, on sam potvrdio tu zadnju vijest gdje se nalazi Deđal. Tako ga učenjaci, govorite, ne, ja smijete oko toga. Odnosno, s druge strane, znači, imam učenjaka koji su komentarisali ovaj hadis, poput Kurtubija, poput Tajibija, Šerefudina Tajibija, poput drugih učenjaka, komentatora hadisa, poznati zbirka, koji nisu doveli apsolutnu upitnost ovog hadisa, u njegovu vjerodostojnost i u njegov tekst koji je došao u njemu. I čak su tumačili
na najbolji način koji se može tumačiti, znači da uopće nema sporno u tom hadisu. Hadis obavještava u tome da je Deđal živ. Ono nastaje problem kad se pokuša ovaj hadis spojiti sa Ibn Sajjadom. Da li je on bio, znači da li je Ibn Sajjad, da li je on bio taj Deđal koji će se pojaviti. Iako je bio, kako razumite, onaj događaj koji se desio. Neki učenjaci kažu za ovu životinju, Džesasu, da je to u stvari ona životinja koja spominje u kuranskom ajetu, koju smo spomenuli na početku. I da vakal qawlu alejhim, kada dođe vrijeme da budu kažnjeni, ahrađan lehum dabeti min artu kelimuhum. Mi ćemo njima dati da izađe zemlja, da izađe iz zemlje životinja koja će njima govoriti, koja će s njima obraćati. Kao što smo spomenuli. Kažu neki od učenjaka i od shaba da se prenosi da su rekli da je ta životinja u stvari se misli na džesasu, da je to džesasa. I da nema smjetnje da bude i džesasa, da se pojavi druga životinja pred sudnji dan. Da jedno i drugo obuhvata. A što se tiče Ibn Sajjada, znači nastoje veliko razilaženje među učenjacima. Je li on bio deđal ili nije bio deđal? I koja vrsta deđala? Pa kaže Abdullah Kurtubi, kaže ispravno je da Ibn Sajjad kaže deđal. Kaže zbog onog što ukazuje ovaj hadis. I kaže nema smjetnje u tome, kaže da se spoji između toga. Da je, kaže, bio na džezir, da je bio na ostrvu svezan u ono vrijeme. I kaže da se pojavio među ashabima u drugom vremenu. Nema smjetnje u tome, kaže. Tu se može spojiti. To je njegovo mišljenje. Kaže Nevevi, imam Nevevi. Kažu učenjaci, kale ulema, vakisatuhu, kaže muškila, kaže priča o Ibn Sajjadu je, kaže, ima u njoj problem. Nije baš tako jasno. Wa amruhu muštebeh. Kaže, stvar, njegova stvar Ibn Sajjada, znači, ima, znači, njeno razumijevanje nije tako jasno i očito. Da li je on bio Mesihu Deđal Mešhur, da li je taj Mesih Deđal koji se pojavio pred sudnji dan, ili kaže nije, ili to neki drugi. Ali kaže, ima nevjena kraj, kaže, wala šeke fi ennehu Deđal mine Deđađila. A nema sumnje da je on bio Deđal, misli se lažljivac, koji za sebe tvrdio da je vjerovjesnik. Od Deđala koji će se pojaviti, jer imam vjerodostojno hadisu došlo da će se pojaviti koliko? 30 lažljivaca u ovom momentu. Koji će za sebe tvrditi da su oni vjerovjesnici. A onda Ševkani, imam Ševkani, kaže, nakon što navodi, kaže, učenjaci različito kod toga, da li je Ibn Sajjad, veliko razilaže imaju, kaže, kod toga, da li je bio deđal, nije bio deđal. Pa kaže, problem je kod njega, što vanština hadisa ukazuje na to da je sam poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, nije bio na čistom, je li on bio deđal, nije bio deđal. Jer je rekao, šta? Ako je on deđal, ne možeš ga ubiti, jel? Omer rekao. Ako on deđal, ne možeš ga svakako ubiti, jel? Ako nije, nije hajru nikakvog, jel, u tome da ga ubiješ. Kaže, a kaže, na kraju, onda Ševkani navodi dva argumenta sa kojima naginje tome stavu da je u stvari, jel, da je deđal, može se razumjeti iz konteksta, da je Ibn Sajjad u stvari taj veliki deđal koji se pravi pred sudnji dan. Da se tad pojavio među ashabima. Da će se pojaviti pred sudnji dan. Nemojte da nekog sada i kaže, jo, kako su mogli tako se razići, taj ovo, meni je logičnije ovo, meni je ono, pa su učenjaci govore, jel? Zaista stvar je nejasna. I škakljiva. A onda da još više zamrsimo ovu stvar. Kaže Abdullah ibn, kaže Ibn Ebi Seleme, spominje taj događaj, kaže, sjećam se, zapamtio sam, kaže, da je Džaber ibn Abdullah rekao, posvjedočio da je Ibn Sajjad deđal, taj veliki deđal koji se pojavio sudnji dan. Pa sam ja rekao, kako će on biti deđal, on umru. On već umru. Kaže, pa iako je umru, on je deđal. Kaže. Pa kaže, onda je primio, Ibn Sajjad primio islam, kaže, iako je primio islam, on je deđal. Pa kaže, ovaj, kaže, ušao u Medinu, iako ušao u Medinu, kaže, on je deđal. Šta ću da kaže? Sve to radio prije nego što je postao deđal. Znači, prije toga je mogao raditi. A kad postane deđal, to neće moći raditi. Kad se ispolji iz njega, znači, svojstvo deđala. A onda, kaže, spominje, jel, Džabir,
u vjerodostojnoj predaji kaže Fakadna ibn Sayyad je umel Harr, da je učestvovao na toj bitci, u bitci koja zove Waqatul Harr, bitka Harr, to je jedno mjesto blizu Medine, između Jezida i Muavije i neki ashaba i djeci ashaba, zbog toga što nisu htjeli dati beju Jezidu i Muaviju. I kaže, tu smo ga izgubili, više ga nismo našli. Izgubili znači ne znao, ili umro, ili nestuo, poginuo, šta je bilo sa njim. A onda Ibn Hajar prenosi u drugoj predaji da je on, znači u knjizi od Asbehanije, u istoriji Asbehana, da je u stvari, jel, da je Ibn Sayyad učestvovao u bitci kada je odnosno da je bio tu, što sam malo prije spominjao, da su ga vidjeli, da je bio na strani Perzijanaca, Židova tamo koji su bili, da su ga vidjeli, da je bio sa njima. Kaže, što je u stvari potvrdilo našu stvar da je Ibn Sayyad, da je Deđal, jer je na kraju završio sa Židovima. A onda još tome da dodamo, šta kaže Ibn Tejmije? Kaže, ana Amr Ibn Sayyad kad eškele ala badi sahabe. Kaže, stvar Ibn Sayyada je, kaže, bila problematična nekim ashabima. Fazannuhu deđal, pa su mislili da je on deđal, onaj deđal koji se pojavio pred sudnji dan. Kaže, te vakafe fihi nebiju. A kaže, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže, nije se potpuno izjasnio po njegovom pitanju. Kaže, hata tebejene lehu fima bad enahu lejse huve deđal. Sve dok smo na kraju nije postalo jasno, to tvrdi mi temije, dakle nije postalo jasno poslanik sallallahu alejhi ve sellem da on nije deđal. Kaže, innama huve min džinsil kuhan. Nego je on, kaže, jedna vrsta vračara, sihirbaza. Ashabul, kaže, ahvali šeitanije. Oni koji su imali neke šeitanske stvari kod sebe. Keramete šeitanske. Voli zalike kane jedhebe lijehteberehu. Zbog toga je, kaže, poslanik sallallahu alejhi ve sellem otišao da ispita njegovo stanje. Da utvrdi. I s ovim učenjaci dokazuju kada je dozvoljeno otići sihirbazu, a poznata opšta zabrana, kada hoćeš da utvrdiš njegovo stanje, vidiš kako je. Je li sihrbaz, nije sabrija, čime se bavi, čime se ne bavi. Sa ovim hadisom dokazuju. Ibn Kesir je smatrao da, kaže, Ibn Sayyad nije deđal koji će spraviti sudnji dan. Nego kaže hadis Fatime binti Qais Fihrije, kaže, on je presudio po ovom pitanju. Kako je presudio? Pa kaže, zato što je tom hadisu došlo da je on svezan. Da je on u pećini neko, da je on svezan i da je na drugom mjestu. Jer ne moguće spojiti ova dva hadisa. On su da je živ, ali da je svezan, da je nostar. I onda na kraju, jel, da završimo čitavu priču sa onim što kaže Ibn Hajar. Kaže Ibn Hajar, akrbu ma juđmeo fihi bene ma te damno hadisa, tamim, kaže, najbliže, ako bi htjeli da spojimo između onog što je došlo u hadisu Temim i Darija, i kaže u hadisu o Ibn Sayyadu da je deđal, kaže je to. Kaže, enne deđal bi ajnihi huve elledi šahedehu temimut muthiqan. Kaže da je pravi deđal, istinski pravi deđal koji je pravi sudni dan, kaže to je onaj kojega je vidio Temimu Dari svezanog. Kaže, u enne Ibn Sayyad šeitan. A da kaže Ibn Sayyad šeitan, kaže, tebedda fi surati deđal fi tilkan mudda. Da se prikazao u liku deđala u tom periodu. Kako kaže? Zato kaže što je te vođehe ili Asbehan festetere mea karinhi. Jer je otišao, kaže, otišao u mjesto Asbehan, govorimo tamo gdje se priključio, jel, Židovima, kaže, pa je se, kaže, sakrio sa svojim karinom, sa svojim prijateljima, drugima s koji će se pojaviti. Ila entejil mudde. Sve dok ne dođe, kaže, period kada Allah ta'ala huruđe, sve dok Allah ne odredi period kada će se on pojaviti u tom periodu. Kaže, vali šiddetil tibasil emri, zbog jako žestoke nejasnoće po ovom pitanju, kaže, selekel Buhari mesleke terđih. Imam Buharija, kaže, izabrao između ova dva hadisa. Šta je izabrao? Znači, Imam Buharija, hadis od Džesasi nije naveo svom sahihu. Iako je hadis, možemo reći, na njegovom stepenu, šartu. Kaže, spomenuo je hadis Ibn Sayyada,
Kaže, faktesara ala hadis Džabir an Omer ibn Sayyad. Kaže, pa je spomenuo, kaže, hadis od Džabira, od Omera, kaže, o ibn Sayyadu. A nije, kad je spomenuo imam Buharija, hadis od Fatime binti Kajs od Džesasi. Zašto, kaže? Zašto, kaže? Zato što je imam Buharija nagio stavu da je ispravnije šta? Ono o ibn Sayyadu, nego ono što spominje u hadisu Fatime binti Kajs, odnosno o životinji Džesasa, odnosno da je Deđal u stvari, jel, u toj pećini. I na kraju dolazimo do toga, jel, da je jako teško reći u stvari šta je presudno po ovom pitanju, šta je najspremnije. Imam jedan hadis u kazi od ibn Sayyada, da su neki ashabi zakljeli da je onda Deđal. U kom obliku, kako, kao sihrbaz, kao šeitan, kao ovo, to je sad pitanje tumačenja. Imamo drugi hadis koji jasno ukazuje da je on svezan, da je on živ, da je dan danas živ i da je svezan, da je na nekom ostrvu i da će se pojaviti sudnji dan na način kako opisan. A Allah zna najbolje šta je od svega ovog ispravno i kako ovo spojiti. Subhanak Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.